Upravni odbor fudbalskog kluba Bosna Kalesija donio je zaključak da pokrene aktivnosti u cilju stvaranja uslova za prijavljivanje novoformirane ekipe juniora i kadeta za takmičenje u omladinskoj kvalitetnoj ligi koja je organizovana u okviru Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine za područje sjeveroistočne Bosne. Iz fudbalskog kluba Bosna Kalesija kažu da ovaj potez ima mnogostruke koristi. Unazad 3 godine, dakle, fudbalski klub Kalesija je bio klub koji je imao samo seniorski, dakle, pogon koji se takmiči u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine i uprava kluba na čelu sa gospodinom Zuhdijem Karićem je napravila jedan ambiciozan projekat koji je po našim nekakvim procenama trebao da traje nekih 7-8 godina, a sastavni dijelovi, dakle, tog projekta bili su izgradnja infrastrukture, dakle, na gradskom stadionu Kalesiju kao domu, što mi često kažemo, plavo-bijele porodice, dakle, fudbalskog kluba Bosna Kalesija. Drugo, i ono po nama što je jako bitno, jeste pokretanje, dakle, omladinskih selekcija fudbalskog kluba Bosna Kalesija. 3 godine, dakle, iza toga, manje od 3 godine, dakle, ono što možemo da vidimo, dakle, kad dođemo na gradski stadion i oni koji prate Facebook stranicu našeg kluba mogu da vide, dakle, da smo mi dobrano uspjeli, dakle, u toj namjeri. Pod broj 1 izgrađen je sportsko-rekreativni centar Bosna Kalesija, dakle, koji ono je, to je jednostavno nešto na što smo mi ponosni, to je omogućilo, dakle, da ove omladinske selekcije koje su, dakle, kasnije formirane mogu, dakle, da treniraju bukvalno čitavu, dakle, godinu. Ranije se dešavalo da djeca, dok su postojale ranije omladinske selekcije, rade na gradskom stadionu negdje tu do novembra, onda zbog nedostatka uslova, bukvalno prva pauza je pravljena čak negdje tamo do marta, dakle, mjeseca, što je jako, jako veliki period, zbog čega su djeca često i napuštala, dakle, trenažni proces. Urađen, dakle, sportsko-rekreativni centar Bosna Kalesija, dalje na gradskom stadionu urađen je, dakle, kompletan sistem navodnjavanja, iskopan arteški bunar i kao treći završni projekat u okviru te infrastrukture, dakle, izrađena je rasvjeta na gradskom stadionu. To je isto tako, rasvjeta je jako bitan projekat, to je, dakle, dalo mogućnosti da naše omladinske, dakle, selekcije mogu trenirati nakon škole, dakle, škola završava osnovna negdje u 6 sati, ranije se dešavalo da trenizi zbog mraka morali su biti zakazivan, dakle, u jesenjem tamo zimskom periodu, oko 4-5 sati, naravno, djeca koja pohađaju drugu smjenu nisu mogla trenirati. Sad zaista nemamo taj problem i zaista je lijepo vidjeti na gradskom stadionu, onda reflektori bukvalno ovdje gore do negdje čak do 23 sata, dakle, djeca trenire. Što se tiče omladinskih selekcija, dakle, mi smo uspjeli, evo, za 2 godine da formiramo, dakle, prvo Cicibane, dakle, one najmlađe, nakon toga mlađe pioniri ili ono što bi se kaže predpionire, zatim pionirsku selekciju, kadetsku selekciju, evo, dakle, imali smo sinoć upravo sastanak upravnog odbora gdje smo, dakle, riješili da idemo u formiranje tog te juniorske, dakle, selekcije, tako da bi fudbalski klub Bosna Kalesija time, dakle, zaokružio što se tiče omladinskog pogona postojanje, dakle, imali bi apsolutno sve selekcije, dakle, prisutne u našem, dakle, fudbalskom klubu. Kad sve saberemo i oduzmemo, dakle, nešto što smo mi planirali da radimo 7-8 godina, dakle, od infrastrukture, ovo što smo pomenuli, omladinskog pogona, dakle, i jako bitan segment jeste i ta seniorska ekipa, dakle, ono što smo mi planirali jeste podmlađivanje, dakle, te ekipe i, dakle, možemo biti ponosni, čitava federacija, zaista mnogi mediji su prenose informacije, dakle, da mi imamo bukvalno najmlađu ubjedljivu ekipu koja se takmiči, dakle, u ovoj ligi i uglavnom su, dakle, tu djeca koja su sa prostora, dakle, općine Kalesija. Od nekih tamo 23 igrača, dakle, mi smo ponosni da možemo da kažemo da imamo 18 igrača ispod, dakle, 21. godine. Ti igrači su jako, jako zanimljivi klubovima koji stakmiče u većim rangovima, tako da već imamo neke kontakte i želju tih klubova koji stakmiče u prvoj ligi federacije, pa čak i premijer ligi, dakle, žele ostvariti neku vrstu saradnje s nama i to je ono na čemu ćemo mi, dakle, dalje raditi. Mi ćemo omogućiti, dakle, svoje onoj djeci koja imaju kvalitet za premijer ligu ili, dakle, neko drugo takmičenje, dakle, koje je ono što mi kažemo većeg ranga, dakle, nećemo praviti problem, želja nam je da ta djeca napreduju, a benefite, dakle, nekakve klub će imati, naravno, ako ta djeca uspiju, dakle.
Mi smo na sinoćnjem sastanku zaključili da je potrebno da upoznamo javnost da fudbalski klub Bosna Kalesija ima namjeru da za narednu sezonu aplicira, odnosno da se prijavi da omladinske selekcije kadete i juniore prijavi u kvalitetnu omladinsku ligu za sjeveroistočnu Bosnu i Hercegovinu koja se organizuje u okviru Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Zašto smo se odlučili na taj korak? Pa upravo iz razloga što smo u proteklih nekoliko godina, evo u kratkom periodu 2-3 godine, uspostavili omladinske selekcije i došli smo na nivo da ta djeca imaju mogućnost da se takmiče i u kvalitetnoj ligi, s obzirom da u ovoj dosadašnjoj ligi jednostavno prevazilaze kapacitete ove lige. Ono što je jako bitno, što mi želimo da roditelje te djece, koji su ovdje naši prijatelji, koji svakodnevno dolaze i prate tu svoju djecu, želimo da uključimo u funkcionisanje ovog projekta. Želim da naglasim da je ovaj projekat, dakle, omladinske selekcije u okviru fudbalskog kluba Bosna i Kalesija, zaseban projekat u odnosu na funkcionisanje prvog tima. I mi imamo, dakle, namjeru da podignemo dosadašnji nivo kvaliteta rada. U tom smislu organizovat ćemo sastanke sa roditeljima i predstaviti im kompletnu konstrukciju i sve one bitne elemente za omladinsku selekciju, a to su od nekakvih pravnih pitanja preko finansijske konstrukcije, preko evo, kapaciteta ovog stadiona, preko eventualnih donacija, sponzorstava, preko članarine i svega ostalog što je bitno za uspostavljanje te kvalitetne lige. Ono što je bitno i ono što želimo posebno da iskažemo i što je cilj ove današnje reportaže jeste da mi pozovemo sve zainteresovane roditelje i djecu koja vole fudbal da se priključe fudbalskom klubu Bosna Kalesija, a mi ćemo učiniti sve da njihova djeca rade kvalitetno, stručno i na vrijeme. Trenutno u omladinskim pogonima imamo preko 100 omladinaca i djece koja nastupaju u kategorijima od predpionira do starih kadeta. U narednom periodu smo odlučili da formiramo i ekipu juniora koja će se takmičiti u kvalitetnoj ligi BiH. U našem klubu trenutno rade sa omladinskim pogonima 3 trenera, od koje su dvojica nosioci A u FNE licenci, dok je jedan trener nosilac C u FNE licenci. U sklopu našeg omladinskog pogona aktivna je Akademija Golmana, koja broji 17 članova raznih uzrasta. Naše selekcije u prethodnom periodu su zabilježile značajan pomak u rezultatima i u kvalitetu rada, tako da u budućnosti očekujemo, znači, veliku pomoć od omladinskog pogona u smislu novih članova seniorske ekipe koji će biti spremni da odgovore na sve zadatke našeg seniorskog tima. U dosadašnjem dijelu, jel' mogu reći u ovih proteklih godinu i pol dana, ali kakav sam na čelu seniorske ekipe, mi smo imali taj cilj da se što više uključi mladih igrača sa područja opštine Kalesija i naravno susjednih opština, što smo mi na neki način i dobili te neke smjernice, zadatke od uprave kluba na čelu sa Zudijom Karićem. I evo, hvala Bogu, uveliko smo te planove ispunili i pokazalo se da smo bili na pravom putu. Možda iznenađujuće da su nam se i potrefili određeni rezultati u proteklom periodu seniorske ekipe, ali ono što je dobro praćeno jeste sigurno na osnovu tih pokazatelja i rezultata i uvođenje što većeg broja domaćih igrača i naravno mlađih igrača u seniorsku ekipu, jeste pojavila se masovnost u omladinskom pogonu fudbalskog kluba Bosna Kalesija i evo idemo ka nečem novom, ka još podizanjem nivoa svijesti, što kaže, razvoja, što kvalitetnijeg razvoja mladih igrača, to su jesu pravci gdje će evo od naredne godine naša kadetska i juniorska selekcija igrati tu regionalnu kvalitetnu ligu koja je po meni
zaista jedna kvalitetna liga koja će olakšati, jeli, olakšati sigurno seniorskoj ekipi ulazak tih mladih igrača koji će imati određen broj utakmica sa renomiranim ekipama sa ovog područja, samo kad spomenemo, jeli, tu fudbalski klub Radnik Bijeljina, Drina Zvornik, pa dole imamo ekipe poput Zvijezde i Gradarca, nogometnog kluba Oraš, budućnost Zmanović, zaista to treba bude svima nama zaista jedan stimulans veći kako nama, jel, trenerima u seniorskoj ekipi, tako i svim ostalim, jel, trenerima u mlađim selekcijama, a naravno sve radimo u svrhu razvoja tih mladih igrača kako bi oni imali protočno što lakšu, što bolju do prve ekipe. Ja ću opet se osvrnuti da ovaj klub, i već sam ranije rekao, da zaista posjeduje i ima u svom, jel, tom stručnom štabu i trenerskom u svim selekcijama zaista kvalitetne trenere, i ujedno mogu pozvati, sada kažem, roditelje, jel, gdje sigurno i oni mogu na neki način pomoći, jel, fudbalski klub Bosna Kalesija i samim trenerima u omladinskim selekcijama da se uključe što više u aktivnost kako bi ove selekcije u narednom periodu što bolje i što lakše funkcionisale, jel, vrlo dobro znam, jer proveo sam dosta vremena i van opštine Kalesije, radio sam u omladinskim selekcijama gdje zaista imamo roditelje koji su znali danas i po 100 km prijeći da dođu do određenog, jel, kluba koji se takmiči u određenom rangu takmičenja na većem nivou. Sad imamo priliku i omogućio je ovaj klub, jel, tim roditeljima i toj mlađoj kategoriji fudbalera da imaju, kažem, vrlo blizu sve idealne uslove, neću reći vrhunske, ali veoma kvalitetne uslove da nesmetano se bave fudbalom, da se razvijaju u našem klubu, jer samo na takav način možemo svi zajedno doći do željenog rezultata, kako, jeli, samo kluba, tako sigurno u budućnosti do vrhunskih igrača koji kroz određen period mogu doći i do reprezentativnih selekcija Bosne i Hercegovine. Uključiti djecu u sportske aktivnosti u djetinjstvu donosi mnoge benefite u budućnosti, one zdravstvene prije svega. Za sam razvoj jedne individue veoma je bitno da u pravim momentima aktivno se uključi u razvoj, odnosno u trenažni proces bilo kojeg sporta. Fudbal doprinosi najviše na razvoju neke koordinacije, razvoja motoričkih sposobnosti, što je izuzetno važno za sve aspekte života poslije. Doprinosi do stabilnosti jedne ličnosti, razvoja, znači razvoja ličnosti u smislu grupnog rada, odgoja, odnosa prema pojedincu, prihvatanja različitog i mnogim drugim, jel, benefitima. Naš klub je nastojao da okupi što veći broj omladinaca kako bi djeci pružili, znači, priliku da se razviju u što pozitivnijem i što boljem pravcu, da im sklonimo sa ulice, da ih sklonimo sa ovih, jel, modernih tehnologija koje se sve više uzimaju maha, da im sklonimo, nažalost, od jednog velikog problema naše zajednice, a to su kladionice kojima su oni, nažalost, okruženi. I evo, hvala Bogu, možemo reći da smo u kratkom periodu postigli jedan izuzetno fin odziv i jedan, kako da kažem, taj sekundarni veliki uspjeh, a to je da smo mnogo djece sklonili od tih poroka. Tako da naglasim da treniranjem u okviru određenog sportskog kolektiva ne radi se samo o samom treningu, nego, znači, mi tu imamo preventivno zdravlje, djeca se kvalitetno razvijaju, u tom smislu planiramo da otvaramo kartone svih polaznika naših škola, selekcija, gdje ćemo pratiti tu djecu razvoj. Imamo namjeru da kroz
prevenciju u okviru preventivnog zdravlja, uspostavimo saradnju i sa ordinirajućim domovima zdravlja, odnosno timovima područne medicine, da pratimo tu djecu i da imamo tu usku saradnju, jer nam je preventivno zdravlje i svrha jest treniranje djece u tom uzrastu, jeste to preventivno zdravlje. Naravno, sve to ne možemo bez podrške roditelja, roditelji su nam dakle ovdje ključni i mi ćemo sve dobronamjerne roditelje da uključimo u funkcionisanje omladinske selekcije, jer je, kao što sam već rekao, ovo zaseban projekat i mi ćemo roditeljima ponuditi da oni budu koordinator tog projekta, od prikupljanja članarine preko svih ostalih stvari koje su bitno. Znači, ističemo transparentnost u ovom smislu, jer apsolutno će funkcionisanje omladinskih selekcija biti odvojeno od prvog tima. I znači, ono što će faktički roditelji moći da iznesu, to će sve biti usmjereno u rad te djece i funkcionisanja te omladinske lige. Ono što je još jako bitno, da roditelji koji su nama priključili u prethodnu godinu dana, dvije godine, tu već aktivno dolaze i vide da u njihovoj djeci ima talenata i vjerovatno svoju djecu za 4-5 godina vide u nekim velikim klubovima, a da bi došli do toga, znači, ne bi mogli da nije bilo fudbalskog kluba. Tako da smo mi, dakle, ta iskra koja je to pokrenula sve, a evo, roditeljima se dalje pruža mogućnost da li oni žele da prate tu svoju djecu do razvoja eventualno profesionalnog igrača. Iz fudbalskog kluba Bosna Kalesija kažu da u klubu vlada prijateljska atmosfera i timski duh u svim selekcijama. Posebno se vodi računa o maksimalnoj posvećenosti igračima, kako na terenu, tako i van njega. Individualni pristup igraču bit će u fokusu i u narednom periodu, kažu.